Kancelarija za osobe sa invaliditetom grada Novog Sada osnovana je zarad unapređenja položaja ove populacije i to je, kako kažu u resornoj gradskoj upravi, jedan od prioriteta socijalne politike. U kancelariji kažu da im se građani svakodnevno javljaju. Najčešće su to osobe sa invaliditetom ili članovi njihovih porodica. Obraćaju se sa različitim pitanjima. Najviše pitanja se odnosi na utvrđivanje statusa invalidnosti ili mogućnost zapošljavanja osoba sa invaliditetom i mogućnost ostvarivanja različitih beneficija po osnovu invalidnosti. U isto vreme dosta se obraćaju i udruženja koja rade na unapređenju položaja osoba sa invaliditetom sa kojima već postoji saradnja grada. Ljupka Mandić iz Kancelarije za osobe sa invaliditetom za Novosadsku televiziju kaže da je sva dosadašnja komunikacija sa građanima od izuzetnog značaja jer se time trasira njihov dalji rad i programske aktivnosti, što je veoma bitno pri konkurisanju za podršku kod stranih donatora.